Uvaženi gledaoci, pratite Topa 1. Ja sam Nevena Cvijević, a ovo su najvažnije vesti dana. Mitropolit crnogorsko-primorski Joanikije kazao je da se na njegovom ustoličenju nepotrebno pripisuju politički karakteri. Evropska komisija pozvala je sve donosioce odluka u Crnoj Gori da promovišu mir i toleranciju. Povećava se broj žrtava uragana Ida u Americi. Sjutra promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Protojere Nikola Pejović kazao je da će sjutra ispred Sabornog hrama u Podgorici biti održan svečani doček srpskog patrijarha Porfirija, a za nedjelju je zakazano ustoličenje mitropolita Joanikija u Cetinskom manastiru. Pejović je rekao da je sve spremno za doček patrijarha, a nakon služenja večernje službe patrijarh Porfirije i mitropolit Joanikije obratit će se vjernom narodu. U subotu, 4. septembra, u 18 časova, zakazan je ovdje svečani doček njegove svetosti patrijarha srpskog Porfirija, koji će nakon uobičajene doksologije i molitvene službe svečanog dočeka služiti večernju službu, nakon koje će se zajedno sa mitropolitom crnogorsko-primorskim Joanikijem obratiti vjernom narodu. Nakon toga je i spremljen jedan kratak kulturno-umjetnički program za one koji budu ovdje prisustvovali. Pejović je kazao da ustoličenju mitropolita Joanikija u Cetinskom manastiru neće prisustvovati niko od političara, kao i da neće biti ni predstavnika diplomatskog kora, kako je to prvobitno planirano. Već je javnost upoznata sa tom odlukom da ta naša prvobitna namjera i plan koji je bio još dok nije bila ova situacija ni društveno-politička, ni sa koronom, je bio veliki crkveno-narodni sabor, ali sve se to korigovalo i prilagodilo nekako trenutku koji svakako, želeći da se s jedne strane načini jedna vrsta ustupka, ali sa druge strane opet i da ovaj događaj koji je istorijski za našu crkvu i za sve naše vjernike. Pejović je pozvao građane da poštuju epidemiološke mjere i da slijede primjer crkve jer živjet će se i nakon 5. septembra, a najbitnije je zdravlje. Mitropolit crnogorsko-primorski Joanikije kazao je da Crna Gora nije samo Cetinje, navodeći da se njegovom ustoličenju nepotrebno prepisuje politički karakter. On je kazao da je mitropolija u cilju spuštanja tenzija prihvatila ograničenje da na Cetinju budu samo predstavnici crkvenih opština. Mitropolit je poručio da je spreman za dijalog i dogovor sa svima u Crnoj Gori i pozvao da se zajedništvo postignuto na litijama nastavi. Intervju sa mitropolitom Joanikijem možete pogledati odmah nakon vijesti Topa 1. Trebalo bi svi oni koji poštuju crkvu da poslušaju glas svoje crkve, da ne podižemo bratske tenzije, da se ne junačimo na braću. Junačit ćemo se, ne daj Bože, ako budemo napadnuti od neke strane sile na naše neprijatelje, okupatore, a mi smo ovdje, svi braća, treba da živimo zajedno, ima dovoljno prostora za sve i treba da svi imaju jednaka prava. Naravno, ovdje se radi o jednoj zamjeni teza. Ako sam ja uzurpator, kao što me pojedini ovih dana predstavljaju, neka to gospoda dokažu na sudu. Patrijarh srpski Porfirije kazao je da ustoličenje mitropolita Joanikija treba da se obavi na isti način kako je to vjekovima bilo na Cetinju, dodajući da u svemu tome očigledno ima previše politike. Mi trebamo da ustoličimo novog mitropolita koji je legitimno i legalno izabran od crkve. Ne samo legalno, nego i kanonski, tradicionalno, dakle stoljećima i to na isti način kao što je vjekovima bilo ustoličenje izabranih mitropolita pravoslavnih na Cetinju, kazao je patrijarh Porfirije. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, kazao je da predsjednik Crne Gore i njegova Demokratska partija socijalista nemaju hrabrosti da prijave protest na Cetinju i javno preuzmu odgovornost za eventualne nemire. Čujemo saopštenja da vlada nije odgovorna. Ovdje nije u pitanju odgovornost. Ovdje je u pitanju da se obezbijedi red i sigurnost i mir u Crnoj Gori. Zato je zadužena vlada, a ne odgovorne.
ono treba svim sredstvima da obezbijedi mir u Crnoj Gori, da obezbijedi funkcionisanje zakona i ustava, i to ona može da hoće. Odnosno, mogla bi da je pripremila uslove da to realizuje. Ali ako ste vi vodili godinu dana naopaku kadrovsku politiku, ako ste vi godinu dana kohabitirali sa Milom Đukanovićem i s njim bili bliži nego sa onim narodom i političarima koji su podržali i pomogli da postoji takva vlada, onda na kraju ćete i slati poruke da se ne zamjerite onima sa kojima kohabitirate. Najpogrešnija poruka i veoma opasna poruka je kada neko kaže neće biti odgovorna vlada, zajedno sa porukom da vlada i policija ne mogu da garantuju mir i bezbjednost na Cetinju. Vlada mora da garantuje mir i bezbjednost na Cetinju u čitavoj Crnoj Gori. Za ugrožavanje eventualnog mira postoje odgovorna lica. Ta. U ovom slučaju najodgovornije lice kome treba saopštiti prije nedelje da je on organizator skupa je Milo Đukanović i da će sve eventualne posljedice biti prvo adresirane prema njemu. Ako se to uradi, a evo vidim juče i predsjedništvo DPS-a najavljuje da će i oni svi doći na Cetinje, dakle taj spisak jednog člana te organizacije treba proširiti sa ovim drugima koji se priključuju i mi bi onda imali veoma precizno adresirane ljude za odgovornost za sve ono što može da se desi. Vijeće za nacionalnu bezbijednost apelovalo je da svi društveno-politički akteri, predstavnici medija, kao i građani, doprinesu smirivanju tenzija i očuvanju mira i sigurnosti. Iz vlade je saopšteno da je vijeće na sjednici kojem je predsjedavao premijer Zdravko Krivokapić izrazilo zabrinutost zbog stanja bezbjednosti u susret najavljenim javnim okupljanjima. Potpredsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović smatra da se predsjednik države Milo Đukanović ipak neće pojaviti 5. septembra na Cetinju. On je kazao da je indikativno da Demokratska partija socijalista nije najavljivala nikakve proteste, sve do nedavne rekordne zaplane kokaina. Nisam čuo da će ovi DPS-ovci da idu na protest dok nije pao kokain. A najava ustaličenja je bila ohoho odavno da će to biti 5. septembra. I to nisam čuo, možda je to stvar slučajnosti, uopšte ne ulazim, ali to je to. Poslanik Demokratske partije socijalista Predrag Bošković podržao je protestni skup na Cetinju povodom ustoličenja mitropolita Joanikije, dodajući da ustoličenje treba održati u nekom drugom gradu. Skup na Cetinju predstavlja odbranu dostojanstva Crne Gore. On je također izraz revolta zbog kampanje koja se godinama unazad vodi protiv naše države, dominantnoj Srbije, ali koja je potpuno je jasno navođena iz Rusije, kazao je Bošković. Podsticanje etničkih i vjerskih podjela i netolerancije opasno je za sigurnost i dobrobit svih građana, poručila je portparolka Evropske komisije Ana Pistonero Hernandez povodom predstojećih događaja na Cetinju. Sada je vrijeme da svi donosioci odluka u Crnoj Gori dokažu privrženost evropskom putu i evropskim vrijednostima promovišući mir i toleranciju i radeći zajedno konstruktivno mimo političkih razlika za dobrobit građana i evropsku budućnost zemlje, kazala je Pisonero. Rezidentni koordinator Ujedinjenih nacija u Crnoj Gori Peter Lundberg kazao je da su Ujedinjene nacije zabrinute zbog rastućih tenzija i retorike podjela uoči ustoličenja mitropolita Crnogorsko-Primorskog Srpske pravoslavne crkve u nedjelju na Cetinju. Pozivamo sve, a posebno one na pozicijama autoriteta i uticaja, da svojim primjerom daju direktan doprinos smirivanju tenzija i izgradnji povjerenja, napisao je Peter Lundberg na Twitteru. Za vođom škaljarskog klana Jovanom Vukotićem iz Kotora raspisana je međunarodna potjernica zbog sumnje da je počinio krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i podstrekavanje na ubistva. Ministarstvo pravde, ljudskih i manjinskih prava je na osnovu naredbe Višeg suda u Podgorici i rješenja Osnovnog suda u Kotoru izdalo saglasnost za raspisivanje međunarodne potjernice za Vukotićem.
Laboratorije Instituta za javno zdravlje Crne Gore, druge javne i privatne laboratorije završile su analizu i institutu dostavile rezultate za 3812 uzoraka na novi koronavirus, od kojih je ukupno dijagnostifikovano 547 novopozitivnih slučajeva infekcije. Tokom jučerašnjeg dana institutu je prijavljeno 15 smrtnih ishoda, od kojih je najmlađi imao 39 godina. Ukupan broj preminulih povezani sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 1748. Pjesniku Bećiru Vukoviću uručena je povelja Sveti Stefan Stiljanović u okviru književnog festivala Ćirilicom koji se održava u Budvi. Nagradu je uručio predsjednik opštine Budva Marko Bato Carević. Predsjednik žirija Radomir Uljarević kazao je: Vuković već decenijama pripada onima koji nijesu dio ustaljenih obrazaca. Bećir Vuković je već 4 decenije aktivni učesnik i sudionik na književnoj sceni u Crnoj Gori i šire, i njegov glas u našoj književnosti predstavlja glas razlike, onaj glas koji tako sistematično podriva ustaljene obrazce koji se svako malo nameću kao navodno jedina mogućnost poetskog govora na srpskom jeziku. Zahvaljujući se na nagradi, Vuković je podsjetio da narodna tradicija pamti Stefana Štiljanovića kao uzornog hrišćanskog vladara za kojega se vezuju mnogobrojne plemenita djela. Stefan se rodio i živio u Bečićima, na samoj obali naspram ostrva Svetog Nikole. Bio je knez i najbogatiji među paštenićima. Rano je ostao udovac, pomagao je manastir i sagradio manastir Praskicu i crkvu Svetog Nikole u Bečićima. U okviru književnog festivala održano je književno veče ruskog pisca Lava Danilkina, koji je također dobitnik povelje Sveti Stefan Štiljanović. Novozelandska policija likvidirala je napadača koji je prethodno nožem ranio najmanje 6 osoba u supermarketu shopping mola u Oklandu. 3 ranjene osobe su u kritičnom stanju. Premijerka Novog Zelanda Jacinda Ardern rekla je da je teroristički napad izvršio ekstremisti inspirisan Islamskom državom. Broj stradalih u poplavama na sjeveroistoku Sjedinjenih Američkih Država porastao je na 44, a američki predsjednik Joe Biden odobrio je proglašenje vanrednog stanja u saveznim državama New York i New Jersey. Istok Sjedinjenih Američkih Država nalazi se na udaru uragana Ida, jednog od najsnažnijih koji je pogodio američku zalivsku obalu. Bivši premijer Francuske François Fillon, kome prijeti petogodišnja kazna zatvora zbog pronevjere javnih sredstava, ponovo je pod istragom financijskog tužioca zbog nezakonitih isplata. Tužilaštvo istražuje da li je Fillon, kada se vratio na mjesto poslanika nakon premijerskog mandata, prekršio zakon zbog više financijskih isplata. Uvaženi gledaoci, pratili ste Topa 1. Ostanite i dalje uz program naše televizije.